Uvaženi gledaoci, dobar dan. Moje ime je Ivana Popović, vi gledate Centralni dnevnik. Na početku vijesti u znaku kojih prolazi 21. avgust. Crna Gora i dalje lider u regionu na putu ka Uniji, poručuje u intervju za novu M poslanicu u Evropskom parlamentu Viola von Kramon, komentarisala i trenutno povećanje tenzija te porast nacionalizma u Crnoj Gori. Tenzije i nacionalizam su prisutni u svim zemljama, ne samo na Zapadnom Balkanu, nego i u Evropskoj Uniji, i to je veliki problem. U Afganistanu i dalje haotično, ljudi pokušavaju da pobjegnu iz zemlje. Ovakva situacija mogla bi da dovede do nove migrantske krize u svijetu. A da li bi Balkan mogao biti njihovo utočište? Balkan zaista ne razume globalni karakter migracije, plaši se svakih promjena u etničkom, religioznom, drugom sastavu stanovništva. Požar na Budošu kod Nikšića eskalirao. Vatrogasci se nadaju kiši. Ne možemo da ga gasimo avionima zato što je požar suvukao vrhom brda ispod dalekovode, tako da čekamo kišu. Potražnja za kupovinom nekretnina u porastu, cijene na prošlogodišnjem nivou, kažu za Novu M iz Agencija za nekretnine. Pitali smo i sugrađane da li smatraju da su cijene previsoke za naš standard. Smatram da jesu. Plate su preniske, a cijene stanova su visoke za standard i za našu državu. Apsolutno da. Pre skupe. Sjutra sunčano i veoma toplo, do 37 stepeni. Potrebno je da Evropska unija obrati više pažnje na region Zapadnog Balkana, poručuje u intervju za Novu M poslanica u Evropskom parlamentu Viola von Kramon. Ubjeđena je da je naša država i dalje lider u regionu na putu ka Uniji, tvrdeći da smo napravili brojne reforme i da smo na pravom putu. Von Kramon je poslanica Zelenih Njemačke. U Crnu Goru došla na poziv građanskog pokreta URA. Sa njom je razgovarala naša Marija Orlando. Stav pojedinih lidera zemalja Zapadnog Balkana je da je Evropska unija zanemarila ovaj region. Kakvo je vaše mišljenje u vezi sa tim? Je li potrebna veća uključenost Evropske unije kada je riječ o dešavanjima u ovom regionu? Veoma je važno da se obrati više pažnje na region Zapadnog Balkana, na sve zemlje. Određene države su napravile veliki napredak, dok su neke slabije napredovale na putu ka Evropskoj uniji, ali ipak je ovo dio Evrope. I mi treba da se pobrinemo da sve ove zemlje imaju jednak pristup Uniji. Saveznicama je potrebna podrška Evropske unije, potrebna im je podrška različitih prijestavnica i vlada u Evropskoj uniji. I voljela bih da vidim više podrške i možda više uslovljenosti. Naravno, sve u EU zanima gdje se i kako troši novac, da novac ne nedostaje, da ne ide nekim skrivenim kanalima, da ne jača korupcija. Ali ako imate vladu koja je voljna da sprovodi reforme, naravno da ih trebamo podržati i voljeli bismo da ih vidimo u Uniji i da budu dio porodice što je prije moguće. Postoji li zastoj u politici proširenja? Rekla bih da u nekim zemljama članicama ima zastoja, nažalost. Ovo se također odnosi i na vlade koje su povezane sa organizovanim kriminalom i korupcijom. I to je također veliki problem za reputaciju regiona kao takvog. I zbog toga smo veoma zahvalni što ovdje u vladi postoje snage koje se aktivno bore protiv organizovanog kriminala i korupcije. Evidentne su tenzije i netrpeljivost u Crnoj Gori posljednjih nekoliko mjeseci. Sve je, nažalost, izraženiji nacionalizam. Koliko takva slika utiče na naš put ka Evropskoj uniji? Kakve posljedice naša zemlja može da ima zbog tih dešavanja? Tenzije i nacionalizam su prisutni u svim zemljama, ne samo na Zapadnom Balkanu, nego i u Evropskoj uniji, i to je veliki problem. Trebaju nam snage koje povezuju, trebaju nam ljudi koji će smanjiti tendenciju za polarizacijom. Trebaju nam projekti u kojima se vidi da političari rade za građane, ne za sebe. A koliko sam vidjela i koliko shvatam, ovdje postoje projekti koji dokazuju da država radi za svoje građane. Rekla bih da je nacionalizam uvijek problem svuda, ne samo u Crnoj Gori. Je li Crna Gora i dalje lider u regionu? Kada pogledamo određene sektore i pitanja koja su krucijalna za pristupni proces, kao što su demokratija i vladavina prava, sloboda medija, pitanje životne sredine, mislim da je Crna Gora na veoma dobrom putu i veoma je pouzdana u tome što radi, jer Evropska unija želi da su zemlje kandidati odgovorne u svojim postupcima. Ono što mislim da je važno da se kaže je da je tranzicija moći od DPS-a do nove koalicije veliki korak naprijed. Imali ste mirne izbore kao i veoma mirnu tranziciju moći. Ovo je
veliki napredak u smislu demokratije. Stoga, da, rekla bih da je Crna Gora sigurno jedan od lidera regiona i upravo zbog toga želimo da poguramo da se ovdje reforme sprovode još više nego do sada. Koliko će revidirana metodologija koja se za Crnu Goru i Srbiju primjenjuje od nedavno uticati na brže reforme? S obzirom na to da ste među prvima započeli pregovore, nadam se da će se korak naprijed dogoditi što je prije moguće. Nadam se da je vlada posvećena tome. Kao što sam ranije rekla, u smislu borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala, u smislu preuzimanja novih mjera, oštrih mjera protiv oligarhije, već je napravljen veliki uspjeh i to se prepoznaje. E sada, kada je u pitanju sudstvo, nisam potpuno sigurna kakvo je trenutno stanje, ali vidim da se preuzimaju prvi koraci. Kada je u pitanju sloboda medija, veoma je važno što vidimo da imamo javni servis koji je nezavistan, kritički nastrojen, oslobođen bilo kog partijskog uticaja, što je novina u ovom regionu. Tako da uviđam da preuzimate prave korake da se uklopite u novu metodologiju. Svjedoci smo posljednjih dana dešavanja u Afganistanu. Prema vašem mišljenju, prijeti li nam nova migrantska kriza? Treba da vidimo koliko ljudi možemo da izbavimo regularnim načinom, ali neki od nas očekuju da će veći broj ljudi pokušati da pobjegne iz zemlje i da će završiti kao izbjeglice. Gdje ne znamo, čuli smo vam da su Albanija, Kosovo i Sjeverna Makedonija spremni da preuzmu kontingent izbjeglica. To je zadivljujuće i zaista je velika pomoć i podrška svima nama u Evropi. Nadam se da će sve ostale evropske zemlje shvatiti da je potrebna solidarnost svake zemlje. A na Balkanu još uvijek vlada strah od izbjeglica, zbog predrasuda da bi ti ljudi mogli da promijene neke kulturne, političke i druge vrijednosti u zemljama Balkana. Objašnjava direktor Centra za zaštitu i pomoć tražiocima azila iz Srbije, Radoš Đurović. Đurović je za Novu M govorio o tome da li je moguće da situacija u Afganistanu dovede do nove migrantske krize u svijetu. Priča Đorđa Đukića. Situacija u Afganistanu je teška, a izbjeglice najviše migriraju u Iran i Tursku, dok u zemlje Balkana proces migracije iz pogođene zemlje neće biti brz, ističe za našu televiziju direktor nevladine organizacije Centar za zaštitu i pomoć tražiocima azila iz Srbije, Radoš Đurović. Tempo odvijanja migracione krize, kako kaže, uticaće od mnogo faktora. Pa ja mislim da Balkan jeste jedna tampon zona, jedna teritorija koja sad treba da posluži kao neki buffer, kao usporavajući faktor na tokove migracije i u tom smislu i on inkorporisan u politike Europske unije koje sada postoje očigledne da balkanskom rutom uspore što je više moguće migrantsku krizu. Tako da zemlje Balkana, htjele one to ili ne, su već na neki način uključeno tako planiranje, a Europska unija i finansijski i kroz podršku stručnu i kroz organizovanje, pa i prisutstvo Frontexa ojačava te granice, podržava vlade zemalja Balkana da se u stvari suprotstave migraciji, krijumčarenju, bilo kom kretanju ljudi. Balkan u politici migracije ima ulogu usporavanja, a deklaracije koje su potpisale određene zemlje, kako kaže Đurović, jeste samo podrška politici Sjedinjenih Američkih Država. Sad je samo pitanje da li će Grčka i Turska, odnosno da li će Europska unija i Turska postići nekakav sporazum da poštede Balkan velikog priliva izbjeglica. Pretpostavlja se da da, jer kad upravljate izbjegličkom krizom, imigracijom, vi u stvari želite da što dalje od vašeg doma zadržite ljude. Europska unija će vjerovatno kao veliki akter preduzeti sve da se ljudi zadrže u Turskoj, to je dokle može da dobaci Europska unija. Dodaje da je ideja da zemlje Balkana tolerišu prisustvo izbjeglica dok ne nađu trajni smještaj. Na Balkanu još uvijek vlada strah od izbjeglica, od ljudi koji bi mogli da promene neke kulturne, političke i druge običajne vrednosti u društvima Balkana. Tu Balkan zaista ne razume globalni karakter migracije i plaše se svakih promjena u etničkom, religioznom, drugom sastavu stanovništva, makar to bile i mali broj ljudi koji bi ostajao za vlade balkanskih zemalja. To predstavlja veliki problem, jer mehanizme integracije ili podrške prosto nemaju. Podsjećamo, pridruživanjem izjavi oko 100 država, Crna Gora se nije obavezala da će privremeno prihvatiti stanovnike Afganistana, saopšteno iz Ministarstva vanjskih poslova. Grupa aktivista i nevladinih organizacija pozvala je vladu Crne Gore da preispita ovu odluku. Situacija na aerodromu u Kabulu se ne smiruje. Oko 10.000 ljudi ne može da napusti aerodrom pošto vojna baza u Kataru ne može više da prima ljude.
Vladaju napetost i neizvjesnost. Američki predsjednik Joseph Biden potvrdio je da se sprovodi jedna od najtežih vazdušnih operacija evakuacije. Nijedan američki avion za evakuaciju nije napustio aerodrom Hamid Karzai najmanje 8 sati, a iz Bijele kuće saopštene da će pauza na letovima u Kabulu biti prekinuta i da će oni uskoro biti nastavljeni. Pentagon je juče potvrdio da će američki vojni avioni koji vrše letove za evakuaciju iz Kabula sletiti u Njemačku, prenosi Reuters. CNN je ranije izvijestio da američka vlada ispituje nove lokacije, uključujući Evropu za premještanje Afganistanaca, jer se približava punim kapacitetima u Kataru i pokušava da odgovori na zahtjeve velikog broja ljudi koji žele da pobjegnu iz Afganistana. Koji užas je zadesio Afganistan možda najbolje pokazuje snimak koji prenose svjetski mediji, a na kojem se vidi kako očajni Afganistanci prebacuju bebu preko bodljikave žice i dodaju je američkim vojnicima. Hiljade ljudi pokušavaju da se evakuišu posljednjih dana iz ove zemlje u kojoj su vlast preuzeli talibani, te u kojoj je haotično stanje. Do sada, osim Sjedinjenih Američkih Država, 26 zemalja pristalo je da primi privremeno izbjeglice iz Afganistana i dali velikodušne ponude u pogledu napora koji se ulažu u preseljenje Afganistanaca. Američki predsjednik Joseph Biden izjavio je da ne može da garantuje konačan ishod operacije evakuacije u Kabulu, za koju je rekao da je jedno od najtežih u istoriji na kraju 20 godina rata u Afganistanu. Misija evakuacije je opasna. Ona uključuje opasnost za naše oružane snage i sprovodi se pod teškim uslovima. Kaže da može da obeća da će mobilisati sva moguća sredstva, dodajući da su samo Sjedinjene Američke Države sposobne da vode takvu operaciju. Našao se na meti kritika zbog haotičnih scena evakuacije u Kabulu. Mi smo u stalnom kontaktu sa talibanima i radimo na tome da civilima obezbijedimo siguran pristup aerodromu. Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen izjavila je da Europska unija ne priznaje talibane niti s njima ima bilo kakav politički kontakt, već samo operativne kontakte jer želi da spasi ljudske živote, navodeći da će se talibanima suditi prema djelima. Vrlo dobro čujemo šta talibani kažu, ali ćemo im suditi prema djelima i akcijama. Želimo da osiguramo dovođenje ljudi na aerodromu Kabulu. U međuvremenu, opozicioni borci lojalni izbačenoj afganistanskoj vladi ponovo su preuzeli 3 sjeverna okruga od Talibana samo nekoliko dana nakon što je islamistička grupa ponovo uspostavila kontrolu nad većim dijelom zemlje. Najmanje 15 talibanskih boraca je poginulo, a 15 ranjeno u, kako je to nazvano, izdaji amnestije koju su talibani objavili za pripadnike bivše vlasti. Cilj Talibana je da u narednih nekoliko nedjelja otkriju okvir za funkcionisanje vlasti u Afganistanu, prenosi Reuters riječi talibanskog zvanja. U međuvremenu, Grčka je postavila zaštitnu ogradu i sistem nadzora duž granične linije sa Turskom u dužini od 40 km zbog zabrinutosti od talasa izbjeglica iz Afganistana. Očuvanje mira i stabilnosti uz poštovanje prava i sloboda građana i građanki Crne Gore i Cetinja mora biti apsolutni prioritet u kontekstu aktuelnih društveno-političkih događanja u našoj zemlji, ocijenili su gradonačelnik prijestolnice Cetinje Aleksandar Kašćelan i zaštitnik ljudskih prava i sloboda Crne Gore Siniša Bijeković. Kašćelan i Bijeković razgovarali su na Cetinju o tenzijama izazvanim najavljenim ustoličenjem mitropolita crnogorsko-primorskog Joanikije u Cetinskom manastiru. Uputili su apel da se obezbjedi dosljedna primjena ustavom garantovanih prava i sloboda u skladu sa načelima demokratije i sekularnog uređenja države. A iz uprave policije demantovali su navode iz pojedinih medija da u okviru policije postoji bojazan da njeni službenici mogu postupati po naređenjima bilo kojeg lica van te institucije i njenog komandnog lanca. Ističu da subjekt bezbjednosnog sistema sa najodgovornijom ulogom u zaštiti svih građana države Crne Gore čine profesionalci koji služe državi i javnom interesu, a ne interesu bilo kojeg pojedinca, partija ili druge grupacije. Uprava policije garantuje svakom pojedincu pravo na mirno javno okupljanje u okvirima dozvoljenim pozitivnim propisima, ali raspolaže kapacitetima i da svako nelegalno i nedozvoljeno djelovanje sankcioniše. Koristimo ovu priliku da pozovemo sve subjekte, a naročito medije, da svojim radom budu saveznici uprave policije u adresiranju složenih situacija, a što uključuje temeljnu i blagovremenu provjeru informacija ovog tipa prije njihovog objavljivanja. Ovim povodom oglasio se na Twitteru i potpredsjednik vlade i koordinator službi bezbjednosti Dritan Abazović.
Poručuje da je prošlo vrijeme kriminalaca unutar službe i da je komanda povjerena profesionalcima. Sektor bezbjednosti funkcioniše jedinstveno, timski i u partnerstvu s građanima. To ćemo i da pokažemo, napisao je Abazović. I kabinet predsjednika vlade Zdravka Krivokapića oglasio se povodom, kako su naveli, aktualnih političkih tenzija koje se podgrijavaju u zemlji. Poručuju da ova vlada ima za cilj očuvanje mira i stabilnosti, poštovanje ljudskih prava i sloboda. Svakodnevno podgrijavanje tenzija ohrabrene javnim istupima te iskazom u tužilaštvu u kome bivši direktor policije i aktualni savjetnik za bezbjednost predsjednika Crne Gore Veselin Veljović tvrdi da je pozivanjem na neposlušnost organa reda iznio lični stav, ne amnestira ga od javne i svake druge odgovornosti za svoje djelovanje. Veljović, kao promovisani koordinator i kolovođa retrogradnih i zaštitnih interesnih struktura, dužan je znati da je prošlo vrijeme bahaćenja, u kome je pojedinac iskazivao stav država to sam ja, ne mareći za institucije i rukovodeći se samo dogovorenim interesima. U nastavku dnevnika i ostale teme, požar na Budošu kod Nikšića dosegao je prevelike razmjere da bi vatrogasne ekipe uopšte pokušale da ga ugase. Preostaje im samo, kažu, da čekaju povoljnije vremenske prilike. 31. dan Nikšiću borbe protiv vatrne stihije na najvećoj opštini u Crnoj Gori. Samo nastavak svih ovih dana, konkretno imamo danas akcije u Pročancu, u Bresticama, u Srijedama, tako da tri ekipe su na terenu od ranih jutarnjih časova. Eto, imamo Budoš koji je juče eskalirao, ne možemo da ga gasimo avionima zato što je požar se uvukao vrhom brda ispod dalekovoda, tako da eto, čekamo kišu. 598 novo pozitivnih slučajeva koronavirusa u posljednje 24 sata u Crnoj Gori. Podaci su Instituta za javno zdravlje. Od tog broja 63 je turista. Tokom jučerašnjeg dana institutu su prijavljena 3 smrtna ishoda i to kod osoba starosti 58, 63, 70 godina iz opština Tivat, Ulcin i Bar. Ukupan broj preminulih povezanih sa COVID-19 infekcijom u Crnoj Gori od početka pandemije iznosi 1666. Uprkos pandemiji te padu broja zaposlenih u Crnoj Gori, cijene nekretnina ne padaju, a potražnja za nekretninama je u porastu. Poraslo je, kažu, iz Agencija za prodaju nekretnina i interesovanje stranaca za kupovinom stambenih objekata, naročito na Primorju. Detalje ima Nikola Radović. Bez obzira na krizu koju je izazvala epidemija koronavirusa, potražnja za stanovima je u porastu odnosu na lani, kažu za Novu M iz Agencije za nekretnine. Pored domaćih kupaca, primjetno je veće interesovanje stranaca koji žele da trguju nekretnine na Crnogorskom Primorju. Najbolji pokazatelj svemu tome je i sjajna turistička sezona koja je recimo ove godine bolja nego što je bila u periodu od 2019. godine, koja je bila parametar za uspješnom turističkom sezonom. Kada je u pitanju centralna regija, odnosno glavni grad Crne Gore Podgorica, potražnja za kupovinom nepokretnosti nije na onom zadovoljavajućem nivou kakva je recimo bila u periodu 2019. godine, ali naravno da je krenula uzlaznom putanjom i svakako da očekujemo još veći rast. Cijene u novogradnji se kreću od 1400 do 1800 po metru kvadratnom, a u starogradnji između 900 i 1100. Na cijene osim lokacije najviše utiče i sama opremljenost stambenog objekta. Razlog zbog čega nije cijena smanjivana, odnosno zbog čega je ostala kontinuirano ista, jeste upravo zbog toga što su investitori ušli u ozbiljne velike projekte koje je bilo potrebno, što se ono kaže, izrealizovati, a sama potražnja je bila toliko manja dok je ponuda bila ogromna. Oni su svakako ušli u velike kreditne, da tako kažem, velika kreditna potraživanja. U agenciji smatraju da se cijene na atraktivnim destinacijama neće mijenjati. To je ono što se mora staviti do znanja kupcu, jer oni smatraju da zbog recimo pandemije, bilo da je prošla ili da je dolazeća, treba da se obaraju cijene. Ne, to je nešto što je atraktivno i što će uvijek biti na snazi što se tiče njene cijene, jer uvijek imaju opravdane razloge da cijena bude visoka. Pitali smo i građane Podgorice da li smatraju da su cijene nekretnina previsoke za naše standarde. Smatram da jesu. Plate su preniske, a cijene stanova su visoke
za standard i za našu državu. Ja mislim da cijene stanova su prevelike za ovaj, za naš standard. Apsolutno da. Preskupe. Vidimo struju, koliko je struja, koliko je stan, kolike su plate, kolike su penzije. Premnogo. Baš premnogo. Cijene stanova preskupe su za naš standard, za plate i penzije. Iz Agencije za nekretnine se nadaju da će tokom zimske sezone potražnje ostati na zadovoljavajućem nivou. Vijesti iz regiona. U januaru, kada je počela masovna imunizacija u Srbiji, ispred hale 11 Beogradskog sajma čekalo se u kilometarskoj koloni. 7 mjeseci kasnije gužvi nema. Tokom posljednje sedmice ispred hale je treću dozu primilo tek oko 1000 ljudi. Možda bi taj broj bio veći da ljudi znaju koju vakcinu da izaberu. Gledamo prilog kolega iz N1 Srbije. Pošto je prošlo više od 180 dana od kako ste primili drugu dozu vakcine, možete stati u red za treću. Obavestit će vas se uprava mailom i SMS-om. Kada dođete na vakcinalni punkt, procedura je ista kao i prethodna dva puta. Popunjavanje saglasnosti za imunizaciju, pa pregled kod lekara. Bolesti hronične, ništa od lekova ne pijete. I ovaj treći put pitaće vas imate li alergije, jeste li preležali koronu, kako ste se osjećali posle prve i druge doze i jeste li trenutno dobro. Vaša želja za treću dozu? Biće Pfizer. Dobro, da promenimo zbog putovanja ili zbog zdravlja. U ovom slučaju, Pfizer je posle dve doze Sinopharma izabran iz čiste radoznalosti. Ostali uglavnom menjaju zbog putovanja, kaže koordinatorka iz hale 11 Beogradskog sajma. A ako su neodlučni, kako može da im pomogne da izaberu najbolju kombinaciju? Kroz razgovor, ako je sve bilo u redu, nije bilo nekih reakcija, nije bilo koronu među vremenu, moj lični savjet je da ostanemo na istoj. To je škola mišljenja koja u imunologiji postoji godinama, ponavljaju ovih dana kolege dr. Kimitić. A članica kriznog štaba ponavlja rečenicu. Generalni je stav da je bezbedno bilo kojom vakcinom. I bez obzira na to koja kompanija stoji iza prve dve doze. Sa jednim izuzetkom što smo već naveli, ukoliko ste primili vakcinu ruskog proizvođača koji ima dve komponente, prvu i drugu, da ukoliko se odlučite da i treću dozu primite istog proizvođača, to bude prva komponenta. Sa koleginicom Tepavčević saglasan je i profesor u penziji Zoran Radovanović, ali ne pominje da kada se pored postojeće ponude vakcina pojavi neka bolja, onda logično uzimate nju. Kada je on pozvan na prvu dozu, u ponudi je bio samo Sinopharm, pa je sada za treću odobrao Pfizerovo cepivo. Posebno za starije osobe, celishodnije da odaberu evo, Pfizer, ali jako dobra je i AstraZeneca, dobra je i ova ruska vakcina Sputnik V. Mlađima i svima ostalima koji su ispitivali nivo antitela, a rezultati pokazali da su ispod graničnih vrednosti, poručuje da to ne znači da oni nisu zaštićeni, niti da se u njihovom slučaju treća doza ponaša kao prva. I kod njih ta treća doza ima efekat booster ili rappel doze, dakle osveži i pojača nivo antitela, deluje i na taj ćelijski imunitet, manje kod mrtvih vakcina kao što je kineska, više kod ovih drugih. Mikrobiolog Milanko Šekler zagovara kombinovanje vakcina. Njegovo višedecenijsko iskustvo pokazalo je, kaže, da se tako dobija bolja zaštita. Kineski autori, proizvođači Sinopharm vakcine, su ispitivali kombinaciju dva Sinopharma sa jednim Pfizerom i iste kombinacije su ispitivale arapske zemlje Bahrein i Ujedinjeni Arapski Emirati. Oni su imali iskustvo da i ta kombinacija radi sasvim pristojno i ima dobru zaštitu. Argentina je, doda, ispitivala kombinovanje dve doze kineskog Sinopharma sa ruskim Sputnikom, što je, kako kaže, takođe dalo pristojnu zaštitu. Vanja Đurić, R1 Beograd. Vijesti sa međunarodne scene. Dva djeteta su ubijena, a nekoliko ljudi je ranjeno u napadu bombaša samoubice na kolonu vozila kineske ambasade u Pakistanu. U Australiji došlo do sukoba građana koji demonstriraju protiv karantina sa policijom.
Napad bombaša samoubice na vozila kineske ambasade u Pakistanu, u kojem su ubijena dva djeteta, a više ljudi ranjeno. Kineska ambasada snažno osuđuje i izražava saučešće porodicama nevinih žrtava, navodi se u saopštenju. Napad se dogodio u regionu Balohistana, među povrijeđenima je član osoblja kineske ambasade kao još nekoliko lokalnih stanovnika, prenosi Reuters. Kineska ambasada pozvala je pakistanske vlasti da sprovedu detaljnu istragu o incidentu i da oštro kazne osobe koje stoje iza napada. Protesti u Melbourneu protiv karantina održani su nakon što je premijer australijske države Viktorije Daniel Andrews najavio da će karantin, koji je u ovom gradu na snazi više od 200 dana, biti proširen na cijelu državu. U Viktoriji je danas registrovano 77 novih infekcija koronavirusom. Demonstranti negoduju, nose baklje i gađaju policajci koji uzvraćaju suzavce. Javna okupljanja nisu dozvoljena u Viktoriji jer država pokušava da suzbije porast zaraze koronavirusa. Plan je da stignemo između 70% i 80% vakcinisanih sa što manjim brojevima zaraženih slučajeva. Ako se samo otvorimo, onda ćemo imati ogroman problem. Bolnice bi bile pune i ne bismo imali dovoljan broj osoblja da pruži njegu bolesnicima. Vlasti su zabranile taksi prevoz i zaustavljanje vozova na stanicama u centru grada. Pravnim licima koja prekrše zabranu prijeti kazna i do 500.000 dolara, a fizičkim do 100.000 dolara. Zvaničnici su objavili da su danas u Australiji registrovana 894 nova slučaja zaraze koronavirusom, od kojih najviše upravo u Sidneju. Regulatorno tijelo za lijekove na Kubi odobrilo je domaću vakcinu Soberana 2 za hitnu upotrebu, čime je omogućeno potpuno uključivanje lijeka u program imunizacije u toj zemlji, koja se bori da suzbije epidemiju koronavirusa i širenje zaraznijeg delta soja. Vakcina Soberana, za koju na Kubi tvrde da je 91,2% efikasna, već je korišćena za vakcinaciju jednog broja zdravstvenih radnika i običnih građana na područjima sa visokom stopom zaražavanja. Odobrenje regulatornog tijela za lijekove, medicinska sredstva i opremu znači da se lijek, koji se sastoji od dvije početne i treće booster doze, može koristiti u okviru nacionalnog programa vakcinacije, a moglo bi da pomogne i da se ova vakcina licencira u inostranstvu. Prije sporta vraćamo se domaćim temama. Vreli ljetni dani iziskuju da se povede računa o ishrani. Stoga ne bi trebalo da se pretjeruje sa unosom masnoća, alkohola i energetskih napitaka. Za sve koji žele balans u organizmu, nutricionisti savjetuju što više voća, povrća i tečnosti. U ovim vrelim danima neophodno je voditi računa o unosu tečnosti, ali i hrani koja mora biti lišena masnoća. Kako za Novu Vojm objašnjava nutricionistkinja Magdalena Vujović, lagani obroci idealni su za ljeto jer podižu nivo energije. Trebamo povesti računa da unosimo dovoljnu količinu povrća, voća, koje bih akcentovala da se prvenstveno opere u higijenski ispravnoj vodi za piće, da se o tome povede računa, onda da se svakako termički pravilno obradi, da se povede računa o tome koja količina i voća i povrća se uzima, da se ne uzima tu u nekim velikim količinama. Pored voća ne treba zaboraviti ni druge namirnice od kojih zavisi funkcionisanje organizma. I žitarice, i mliječni proizvodi, i meso, i riba, i jaja. Znači, bez obzira na to što su i visoke temperature, samo je pitanje količine pravilnog izbora i da kažem jednog pravilnog izbora vremena. Pitali smo i građane kako se hrane tokom ljeta. Pretežno meso i vegansku hranu. I voće, naravno. Najviše jedem povrće, krastavce, paradajz, lubenice, kako stignem, paprike, punjene. Lakša hrana. Ova vrućina baš ova, ali zbog ove vrućine manje masnu hranu. Tako da više tečnosti, više voća, ko može da kupi. Pa normalno dovodimo. Treba da se jede što više voće, povrće. Meso, pogotovo suvo, da se izbjegava. Parizer, paštete, onda sokovi, plastične boce, sve da se to baci u smeće. Pa normalno da vodim računa i ja i za porodicu i za sve. Ja krmetinu, to mi je najmilije od malena i tako i dalje trošim, a za porodicu riba i ostalo. Vujović savjetuje da nikako ne treba preskakati tri obroka. Također upozorava da u njima ne treba pretjerivati. Na redu su vijesti iz sporta koje su aktualnosti, reći će nam Uroš Radulović. Uroše, prvo ćemo o domaćem fudbalu. Tako, Ivana, mnogo zanimljivih duela.
Utakmicama petog kola nastavlja se crnogorsko prvenstvo. Program kreće iz Nikšića duelom prvoplasirane Sutjeske protiv Iskre. Apsolutni derbi je u Tuzima, gdje će Dečić ugostiti aktualnog šampiona ekipu budućnosti. Ostali parovi su Petrovac Rudar, Podgorica Zeta, debi za novog trenera Podgorice Veska Steševića, od 20:30 igraju Mornar Jezero. Sutjeska je maksimalna sa osvojenih 12 bodova bez primljenog gola. Po 10 imaju Mornar i Dečić, budućnost samo 4 uz utakmicu manje. Očekivanja su najveća. Sigurno da nas očekuje teška i tvrda utakmica. Dečić je pokazao svoj kvalitet u dosadašnjem dijelu sezone i u ovim evropskim utakmicama. Igram u gostima, ali samo jedno da želimo pobjedu. Sjajne vijesti iz Finske. Crnogorska karatistkinja Helena Backović osvojila je zlatnu medalju na evropskom prvenstvu u Tampereu. Backović je bila najbolja u konkurenciji kadetkinja do 47 kg, a u duelu za najsjajnije odličije savladala je Mađaricu Bojanu Heker 2:0. Na putu do finala kadetkinja Podgoričkog omladinca pobijedila je rivalke iz Bosne i Hercegovine, Češke, Rusije i Španije. Da ima talenta za odličan rezultat, Helena Backović je dokazala početkom jula kada je osvojila zlatnu medalju na turniru Premier lige za mlade u Poreču. Bliži se evropsko prvenstvo za odbojkaša, Crna Gora je daleko od prave forme. Poslije Sjeverne Makedonije naš tim poražen je u drugom meču prijateljskog turnira u Skoplju. Bolja je bila Slovačka 3:0. Po setovima 25-18, 25-17, 25-15. Slovačka je u potpunosti imala kontrolu utakmice. Kontinentalni šampionat Crna Gora otvara 3. septembra kada će igrati protiv Bugarske. Rivali u grupi su još Italija, Češka, Slovenija i Bjelorusija. Da, težak poraz. Možda malo i očekivan. Evidentno je da igrači nisu još spremni, da su daleko od forme koja se, i treba da su daleko od forme koja se očekuje za evropsko prvenstvo. Iako su htjeli, mislim da večeras Slovačka pokazala da je puno jača i u fizičkom i tehničkom smislu. Ne brine toliko poraz koliko naš igra, ali eto, imamo još 15 dana do evropskog prvenstva da se saberemo, da još treniramo. Ostaje nam da igramo u Podgorici sa ekipom iz Poljske. Nadam se da ćemo trenirati dobro, da ćemo se vratiti na naš nivo i da ćemo otići spremni na evropsko prvenstvo. Crnogorski stonoteniser Filip Radović kazao je da je plasman na paraolimpijske igre veliki uspjeh, ali da u Tokiju želi da ostvari više i umiješa se u borbu za visok plasman u pojedinačnoj i ekipnoj konkurenciji. Osvajač srebrne i 3 bronzane evropske medalje kazao je da je nevjerovatan osjećaj biti sa najboljim paraolimpijcima svijeta. Radović će, kao i drugi crnogorski stonoteniser Luka Pakić, nastupiti u pojedinačnom dijelu koji je na programu od 25. do 29. avgusta i ekipnom dijelu koji je predviđen od 31. avgusta do 3. septembra. Mislim da je to već jedan veliki rezultat samim tim što sam tu. Međutim, neću se time zadovoljiti, pokušat ću da dam svoj maksimum i u pojedinačnoj i ekipnoj konkurenciji. Dosta toga i zavisi od žreba i od mojih prvih mečeva koji će vjerovatno biti jako teški dok se prilagodi na sve uslove, ali ukoliko uspijem da pogodim formu i da se dobro pripremim za te mečeve, mislim da mogu da budem konkurentan takmičar. U nastavku gledamo vijesti sa međunarodne scene. Crnogorski fudbaler Milutino Smajić dobija sve više šansi u Kadizu. Fudbaleri Liverpoola dočekali krcati Anfield. Poraz na startu prvenstva od Mainza bio je samo učinih 4:0 postavio je Andre Silva, Portugalac je iskoristio 11 terac. U malom derbiju Andaluzije bez pobjednika Betis Cadiz 1:1. Napadač iz Hondurasa Choco Lozano nadmudri odbranu domaćina i izborio 11 terac. Iskusnog Alvara Negreda pročitao je Rui Silva, ali je portugalski golman prije vremena napustio gol liniju. 11 terac se ponovio, a 36-godišnji Negredo ovoga puta siguran. Domaćin se probudio u 22. minutu, fantastično se poslije kornera snašao ofanzivac Betisa Juanmi i pogodio za ispostavit će se konačnih 1:1.
Dobra utakmica u nastavku, Alarcon je pogodio stativu, okvir gola zatresao je i Fekir na drugoj strani. Bilo je tu još šansi, a novopečeni crnogorski A reprezentativac Milutino Smajić igrao je za Kadiz od 69. minuta i to na poziciji centralnog napadača. Zvanično je Alessandro Florenzi zadužio opremu Milana, među Rossonere stigao je kao pozajmljeni fudbaler Rome. Milan će narednog ljeta imati mogućnost da ga otkupi za 4,5 miliona eura. 30-godišnji Florenzi je igrao još za Crotone, Valenciju i Paris Saint-Germain. Milan je prije Florencija angažavao Menjana, Baloturea, Tomorija i Žirua. Izgledalo je kao vječnost. Prvi put od marta 2020. godine kultni stadion Liverpoola Anfield ispunjen je do posljednjeg mjesta. Konačno su fudbaleri u crvenim dresovima dočekali da ih sa svih strana pozdrave navijači uz najčuveniju fudbalsku himnu You'll Never Walk Alone. I izabranici Jirgena Kloppa znali su da prirede feštu svojim ljubimcima. Maksimalno je krenuo Liverpool 6 bodova iz 2 utakmice. Polufinale Cincinnati igraće 4 najbolje plasirana tenisera na ovom Mastersu. Daniil Medvedev za 54 minuta bukvalno razbio Pabla Carreña Bustu 6-1, 6-1 i na taj način mu se osvetio za poraz na olimpijskim igrama u Tokiju. Biće to rusko polufinale jer će Medvedev ukrstiti rekete sa Andreom Rubljovom, koji je poslije 3 seta 6-2, 3-6, 6-3 zaustavio razigranog Benoît Paire-a. Za Rubljova 40. pobjeda u sezoni. U 3 seta slavio i Stefanos Tsitsipas nad Felixom Auger-Aliassimeom 6-2, 5-7, 6-1. Mogao je Grk da slavi u 2 seta, imao je meč lopte na servis protivnika, ali Aliassim je izborio odlučujući set gdje nije imao ni promil šansi. Tsitsipas će za finale igrati protiv Aleksandra Zvereva. Njemac, osvajač olimpijskog zlata u Tokiju, nije imao problema protiv Kaspera Ruda 6-1, 6-3. Tsitsipas i Zverev su do sada igrali 8 puta, grčki teniser vodi 6-2, Medvedev i Rubljov su igrali 4 puta, Daniil je maksimalan. O sportu to je sve. Sutra će na Balkanu biti malo do umjereno oblačno vrijeme sa dužim sunčanim intervalima. Najtoplije će biti u Podgorici. U Crnoj Gori sutra se očekuje pretežno sunčano i toplo vrijeme. Vjetar uglavnom sjevernih smjerova, slab do umjeren, na primorju ponegdje pojačan. Jutarnja temperatura vazduha od 8 do 21, najviša dnevna od 26 do 37 stepeni. Temperatura mora kreće se od 25 stepeni u Lucinju do 27 u Herceg-Novom. U Podgorici u nedjelju bit će sunčano i veoma toplo. Vjetar slab do umjeren s sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha oko 21, maksimalna dnevna do 37 stepeni. Za kraj podsjećanje na vijesti dan. Crna Gora i dalje lider u regionu na putu ka Uniji, poručuje u intervju za novu M poslanicu u Evropskom parlamentu Viola von Kramon, komentarisala i trenutno povećanje tenzija te porast nacionalizma u Crnoj Gori. Tenzije i nacionalizam su prisutni u svim zemljama, ne samo na Zapadnom Balkanu, nego i u Evropskoj uniji i to je veliki problem. U Afganistanu i dalje haotično, ljudi pokušavaju da pobjegnu iz zemlje. Ovakva situacija mogla bi da dovede do nove migrantske krize u svijetu. A da li bi Balkan mogao biti njihovo utočište? Balkan zaista ne razume globalni karakter migracije, plaši se svakih promjena u etničkom, religioznom drugom sastavu stanovništva. Požar na Budošu kod Nikšića eskalirao. Vatrogasci se nadaju kiši. Ne možemo da ga gasimo avionima zato što je požar suvukao vrhom brda ispod dalekovode, tako da čekamo kišu.
Potražnja za kupovinom nekretnina u porastu, cijene na prošlogodišnjem nivou, kažu za Novu M iz Agencija za nekretnine. Pitali smo i sugrađane da li smatraju da su cijene previsoke za naš standard. Smatram da jesu. Plate su preniske, a cijene stanova su visoke za standard i za našu državu. Apsolutno da. Pre skupe. Sjutra sunčano i veoma toplo, do 37 stepeni. Pratili ste centralni dnevnik. Hvala na pažnji, prijatno veče i ostanite uz Novo M.